čujem. Mnogo koševa, slabe odbrane, odlično su trojke išli. Da, pa nismo ispoštovali onoj slučajnici. Znali smo da je Pirot jedna efikasna ekipa sa odličnim šutem za 3 poena. Dogovorili smo se da probamo da ih spustimo na ispod 80. Nama nije problem napad, problem je odbrana. Šesto kolo smo već ekipa koja je najviše primala poena u ligi. Mislim da s ovom odbranom nemamo šta da tražimo, ali radit ćemo, trenirat ćemo. Sada su u Melju čeka bitna utakmica u borbi za opstanak protiv Proletera. Pirotu želim sve najbolje, zaslužena pobjeda domaćina i sve najbolje u nas u prvenstvu. Bilo je fair i korektno do kraja. Fair, korektno i publika, svaka čast, oni se uvijek osjećamo prijatno. Svaka čast, Pirot je košarkaški grad, svaka čast.